General Novak Đukić osuđen je 2014. godine na 20 godina zatvora zbog ratnog zločina na Tuzlanskoj kapiji, kada je 25. maja 1995. ubijena 71 osoba, desetine ranjene. Osuđen je da je kao komandant taktičke grupe Ozren Vojske Republike Srpske naredio granatiranje Tuzle sa položaja na Ozrenu granatom 130 mm. Advokati generala Đukića tvrde da mu je suđeno po strožijem zakonu, iako je Ustavni sud utvrdio da je povrijeđen član 6 Evropske konvencije, a to podrazumijeva da pravosudni organi imaju obavezu da obezbijede fer postupak licu kojem se sudi. Advokati generala Đukića kažu da u postupku protiv njega član 6 uopšte nije tretiran u proceduri. U tom ranije provedenom postupku težište optužbe, a i presude je bilo zasnovano na vještačenju vještaka Berke Zečevića. Vještak Berko Zečević je angažovan od strane tužilaštva Bosne i Hercegovine da u ovom predmetu vještači. Po mom dubokom uvjerenju, takav izbor vještaka je bio apsolutno pogrešan u startu. Zbog čega? Radi se o nevjerodostojnom vještaku. Odbrana generala Đukića tvrdi da je vještak Berko Zečević, na osnovu čijeg vještačenja je Đukić i osuđen, činio kardinalne greške. Od toga da nije bilo pravno-procesnih uslova da on radi rekonstrukciju događaja do sljedećeg. U takvoj situaciji je gospodin Zečević praktično činio radnje koje nisu svojstvene jednom takvom odgovornom postupku vještačenja. Pomjerao je automobile sa mjesta gdje su se u momentu tog tragičnog događaja nalazili da bi dokazao tvrdnju da je granata došla sa položaja Vojske Republike Srpske koji se nalazi na Panjiku. Tim odbrane generala Đukića radio je ekspertizu Tuzlanske kapije i dokazao nešto drugo, da granata 130 mm nije ispaljena sa položaja kojim je komandovao general Đukić i nije mogla da pobije tolike ljude. Ekspertiza je rađena na vojnom poligonu u Nikincima u Srbiji, a zatim su je radili i eksperti iz Češke, Francuske i Izraela. Izveli smo 32 opita, najviše sa tom granatom 130 mm koja se spominje u toj optužbi. Nijedan, znači, opit nije dokazao da ta granata može da pobije toliko ljudi na tom trgu, nego naprotiv, mi smo, pored te granate, pokušali nekoliko eksperimenata izvedemo i sa eksplozivima i najverovatnije se radi o više pomenutih eksploziva. I sve smo to predali i uručili najvišim državnim organima Republike Srpske i Republike Srbije. Sve sa ciljem da sada ovaj sud u Srbiji, kada zna da je presuda doneta na lažnim dokazima, ima dokaze pred sobom, ne može da prizna onu presudu koja je lažna tamo. General Đukić nalazi se na liječenju u Beogradu. Pravosnažni organi BiH za njim su raspisali potjernicu jer se nije odazvao pozivu za izvršenje kazne, nakon čega je od Srbije zatraženo preuzimanje. Uprkos ekspertizama i novim dokazima koje je utvrdila odbrana, sud BiH odbio je prošle godine prijedlog za ponavljanje postupka Novaku Đukiću, posljednjem komandantu Vojske Republike Srpske, koji se otvoreno suprotstavio stvaranju oružanih snaga BiH.